U utorak 20. jula je odigran 9. takmičarski dan Steel Darts Akademija Lige. Ukupno je bilo prisutno 16 igrača i odigrano je 26 mečeva. Najviše mečeva je odigrao Kosor Šištvan, ukupno 5, ostvario je 3 pobede i 2 poraza. Pobede je ostvario protiv Benedeka, Husaka i Kalmara sa 7-0, 7-3 i 7-2, dok je poraze doživeo od Bate 5-7 i Vojnića 3-7. Upravo ste mogli da vidite statistiku ovih mečeva. Svakako vredi još spomenuti rezultate koje je postigao Bičke i Janoš. On je odigrao ukupno 4 meča. U 2 meča je ostvario pobede, u jednom je postigao nerešen rezultat i u jednom meču je poražen. Pobede je ostvario protiv Kalmara sa 7-0, protiv Kosoru Šandora sa 7-5. Nerešen rezultat je odigrao protiv Vojnića 6-6, dok je poražen od Bate 4-7. Ipak, uzevši u obzir ceo takmičarski dan i učinak igrača, najbolji učinak je imao Finta Šandor, od 4 meča je ostvario 4 pobede, i to protiv Sveka Akoša 7-4, protiv Lenđela 7-0, Vaštaga 7-1 i Kosoruš Šandora sa 7-4. I ove rezultate i sve ostale rezultate možete pogledati na sajtu cokadarts.blogspot.com. Tu možete naći statistiku svih mečeva. Što se tiče generalnog plasmana, liga je stigla otprilike do trećine. Od 702 meča je odigrano ukupno 226 i polako se tabela formira po kvalitetu igrača. Na prvom mestu je trenutno Vojnić sa učinkom od 20 pobjeda sa jednim porazom i 2 nerešena rezultata. Drugo mesto je Finta Šandor, treće mesto Rakić, četvrto mesto Bičkej, peto mesto je Rifo Bati, šesto Kormošu, sedmo Sekeju, osmo mesto trenutno zauzima Kosoruš Ištvan. Ono što nas očekuje za vikend je najveći događaj, najveći Picado događaj u Srbiji, to je 13. Apatin Open po redu. Osim domaćih igrača sa teritorije cele Srbije, bit će prisutni igrači iz susednih zemalja, iz Slovenije, Hrvatske, Mađarske, Bugarske, Rumunije, iz Bosne i Hercegovine. U svemu sudeći neće izostati ni kvalitet igre na ovom turniru. Dakle, očekuje se preko 100 igrača za ovaj internacionalni turnir i svi oni koji su zainteresovani da prate ovaj događaj putem društvenih mreža, neka prate Cokadarts Blogspot i dobit će informacije, jer planiramo i neke mečeve da prenosimo sa ovog turnira. I naravno, posle Apatin Opena sledi utorak 27. jula, 10. takmičarski dan Steel Darts Akademija Lige. Vrlo verovatno sa ozbiljnim i vrlo uzbudljivim mečevima. Do tada nas pratite, posetite našu stranicu, komentarišite, sportski pozdrav i vidimo se.